بسم الله الرحمن الرحيم. كاجي محمد بن صالح المنجد داي شيخ محمد بن صالح المثمين كاو بروفيسور كاو اونيفرسيتيكي بروفيسور كادا بي بريفيديفو اسبيتي زا سويه ستودنتي اوتينيفو بي داو بي ان بوينه دو كراي ني بريسيزنوستي 72 بوينه 1 ترتشينا نيزنام 84 1 بولوينه. A to u arapskom sistemu školovanja, konkretno u saudijskom, nema nikakvu vrijednost. To jedna polovina, jedna četvrtina, ne da nema jedna polovina, jedna četvrtina. Nego pojeni od 41 do 45 je ista ocjena. Od 46 do 40 do 50 ista je ocjena. Znači ti pet pojena imaju istu vrijednost kaloričnu na kraju kad se to sabira. Znači isto. Pa su ga pitali šta će ti to maltretiranje da izvučeš jedna polovina pa sabereš s ona da bi doma dobio tri četvrtine i slično stvari. Kako da to ne uradi? Ako mu zaokruži na veći broj poena, učinio sam nepravdu onom učeniku koji je osvojio isto koliko i on, a nisu imali iste odgovore. Ako mu zaokruži na manje, učinio sam nepravdu njemu. Znači od pravde da mu ja tačno i precizno unesem podatke koji u osnovi po pitanju dunjalučke vrijednosti nemaju nikakav konkretan rezultat. A zamislite kako se onda ponašao ovaj čovjek u situacijama kad je to zavisilo i kad je uticalo na konkretan određen rezultat. Znači, definitivno čovjek koji je imao veliku preciznost u tom segmentu. Kao univerzitetski profesor imao je svoju određenu platu, ali je tokom mjeseca imao običaj da izostaje sa nekih predavanja povremeno zbog drugih obaveza koje je imao u društvenoj zajednici. Znači opet zbog hajra, zbog hutbe, zbog fetve, zbog nekog putovanja, zbog nekog seminara i slično tome. Na kraj mjeseca bi imao običaj da sabere izvuče koliko je broj časova odsustvovao, platu da podijeli na kompletan fond svojih časeva, da bi odredio kolika je vrijednost jednog časa i na kraj bi podnio zahtjev da mu se od plate odbije ta vrijednost. Jer nisam toliko i toliko. Iako je studentska služba imala odobrenje da mu se isplaćuje cijela plata i govorili su, to je tvoje pravo jer si ti pod odobrenjem rektorata to obavljao. Tebi je to dopušteno. Drugo, radio si opet nešto što se tiče edukacije u svojoj struci. Međutim, nije htio to nikada da uradi. Nikada da uradi. Tačno onaj broj predavanja koje sam odsustvovao, toliki broj novca da mi se odplate odbije. Također, kaže se da jedne prilike u danu džume bio jako bolestan i klanjao je džumu u svojoj velikoj džami u njegovom gradu i kaže, vidno je bio bolestan pa su ga savjetovali da tog dana ne radi ono što inače radi. A to je poslije džume bi otišao u svoj mežlis gdje je dočekivo goste, pa kada bi nije ispratio, primao bi telefonske pozive gdje bi odgovarao, morao je sjediti pored telefona, nisu tada bili ko sada bežišni, znači mora da sjedi određen termin tokom dana ili tokom sedmice pored telefona i tada prima pozive. Odmori se, bolestan si, pa je govorio, kaže, meni je najveći odmor kada ovako postupam. Kad sjedim sa braćom muslimanima i kad odgovaram na islamska pitanja. Kaže Saad Burejk, od islamskog učenjaka koji je posjetio Bosnu i Hercegovinu, veliki doprinos dao i kažu tokom agresije. Kaže se da je posljednje trenutke, posljednje sate života šejha Ibn Salih al-Utejmina posjetio ga u bolničkoj postelji je bio tada. Kaže, zikrio je učio Kur'an. Zikrio je učio Kur'an dok nije ostao bez svijesti. Dok nije ostao bez svijesti i u tom halu će i preseliti. Također, spominje se jedna interesantna događaj, posljednji ders u Ramazanu koji je šejh Muhammed Salih al-Utejmin imao u haremu Mekke. U Ramazanu je držao predavanje u haremu Mekke, pa posljednji Ramazan toliko je već bio iznemogao da su ljekari insistirali da ide u bolnicu kako bi se izvršile pretrage. Moralo je da mu se izvrše pretrage krvi, a istovremeno da mu se da infuzija. Pa je on rekao, kaže, ja imam svoju obavezu, a vi imate svoju obavezu. Ja idem da obavim svoju obavezu, a vi sa svojim radite šta hoćete. Pa je sjeo na svoju stolicu gdje je držao inače predavanje u haremu, počeo sa svojim predavanjem, kaže, jedan ljekar mu je vadio krv, dok mu je drugi ljekar prikopčavao infuziju na stolici gdje će držati predavanje. Do krajnjih napora. Naravno, ovo se od nas ne traži. Kad si bolestan, idi na bolovanje, kad si umoran, idi spavaj. Znači, sve od nas se to ne traži, ali se traži da uradimo ono što možemo. Ako su ovi ljudi pretjerivali po našim gabaritima, od nas se to ne traži. Mi ne moramo da pretjeramo, ali ono što možemo da uradimo,
trebali bi da uradimo.